Idemo odmah do Banja Luke, tamo je Dijana Vrhovac. Dijana, loše vijesti iz Banja Luke, danas dva smrtna slučaja. Tako je Željana, nažalost, dvojica starijih muškaraca iz Banja Luke i Laktaša, zaražena koronavirusom, preminula su danas na infektivnoj klinici na Univerzitetsko-kliničkom centru u Banja Luci. Obojica muškaraca su imali više hroničnih oboljenja. Prije 4 dana preminula je i starica iz Ribnika, također zaražena koronavirusom, tako da su za sada 3 žrtve virusa korona u Republici Srpskoj, dok je 226 zaraženih. Danas je potvrđeno i 25 novih slučajeva pozitivnih na COVID-19, od čega su uglavnom osobe srednje i starije životne dobi iz porodičnih klastera. 8 je na respiratorima, 37 je na liječenju na Univerzitetsko-kliničkom centru sa srednje teškim simptomima. Ohrabrujuća vijest je da pada broj pod zdravstvenim nadzorom, nešto više od 13.500 je trenutno, a 11 osoba je uspješno izliječeno. Poslušajmo izjavu ministra zdravlja Republike Srpske Alena Šeranića. Testirano je ukupno 179 uzoraka, od kojih je 25 novih slučajeva potvrđenih na koronavirus. Znači, radi se o osobama gdje imamo 12 žena i 13 muškaraca, 9 žena je srednje životne dobi, 3 su starije životne dobi, 7 muškaraca je srednje životne dobi, a 6 je starije životne dobi. 20 osoba je iz Banja Luke, 4 su iz Laktaša i 1 iz Šipova. Od ovih 24 osobe, 12 je hospitalizovano, dok će ostali biti smješteni, znači, u izolaciju karantinskog tipa. Zasjedao je štab za vanredne situacije Republike Srpske. Dijana, da li su donesene nove mjere? Vlada Republike Srpske preuzela je na sebi obavezu isplate poreza, doprinosa i minimalnih plata radnicima, firmama koje ne rade zbog koronavirusa. Nakon sjednice, ministarka financija Republike Srpske Zora Vidović rekla je da je prioritet očuvanje stabilnosti budžeta, kao i pomoć privredi i preduzimanje svih mjera da nijedan privredni subjekt ne bude ugašen. U prva 3 mjeseca prihodi su pali za 40 miliona maraka. Ministarka Vidović smatra da je rješenje za izlaz iz krize u Bosni i Hercegovini zbog koronavirusa u izmjeni zakona o centralnoj banci, koja ima 850 miliona maraka deviznih rezervi, i po mišljenju ministarke Vidović 80% tih sredstava treba upumpati u Republiku Srpsku i Federaciju Bosne i Hercegovine. Evo šta je ministarka Vidović rekla o porezima i doprinosima koji će biti uplaćeni radnicima. Također ste čuli da smo planirali da u martovskoj plati mi iz budžeta izmirimo poreze i doprinose od 16,5 miliona za sve one koji su imali zabranu rada. Naravno, u aprilu oni i dalje imaju zabranu rada u skladu sa odlukom štaba od juče. Znači da ćemo u aprilu morati da im obezbijedimo ne samo doprinose i poreze, nego i plate za radnike. Jutros se na ulicama Banja Luke mogle vidjeti i osobe starije od 65 godina, kojima je dozvoljeno kretanje utorkom i petkom od 7 do 10 časova ujutro. Za ovu populaciju, osim što je obezbijeđena besplatna dostava hrane, novina je da mogu besplatno da naruče i lijekove. Dovoljno je da se jave svom porodičnom ljekaru i sutradan će im na kućnu adresu besplatno biti dostavljeni lijekovi. Za kraj još informacija da je Ministarstvo uprave i lokalne samouprave na svojem sajtu objavilo imena 9 osoba koje su prekršile kućnu izolaciju, dok su zbog kršenja policijskog časa noćas od 20 časova do 5 časova ujutro kažnjeno 76 građana. Toliko iz Banja Luke, studio.